Dobar vam dan, ja sam Adnan Ćebić i sadržaje dnevnika izdvajamo. Pljuskovi i grad tokom vikenda nanijeli štetu u Tuzlanskom kantonu. I najteže je prošla općina Doboj Istok, znači gdje su pretrpljene veće štete i gdje je u 20 sati i 30 minuta proglašeno stanje prirodne nesreće usled djelovanja olujnog vjetra, kiše i grada. Nakon nestanka električne energije u Bosni i Hercegovini i regiji u petak, oglasili se iz nezavisnog operator sistema u Bosni i Hercegovini. Potpisani ugovori sa doktorima medicine sa evidencije službe za zapošljavanje. I svakako to je jedan značajan projekat koji nadamo se da će se i u budućnosti sprovoditi i da će svakako zadržati što veći broj mladih ljudi. Završen 41. ciklus edukacije za vođenje poslovnih knjiga u Tuzli i Sarajevu. Ovom edukacijom oni dobivaju praktično višestruke koristi. Na prvom mjestu oni su sad konkurentni na tržištu rada. Tuzla domaćin kulturno-edukativno-sportskih susreta udruženja Ilmije. Pokušavamo da pronađemo neki način kako da se od naše svakodnevnice malo udaljimo, odnosno da i na ovaj način pokažemo neke svoje znači sposobnosti. Pratite dnevnik televizije Slon. Velike štete na poljoprivrednim dobrima, uništeni plastenici kao i štete u voćarstvu posljedice su nevremena koje je za vikend pogodilo područje Tuzlanskog kantona. Jako olujno nevrijeme sa pojavom grada poljoprivrednicima, ali i stanovništvu nanijelo je štete. A da li slične vremenske neprilike možemo očekivati i narednih dana, zna naša Neđida Sprečaković. Vremenske prilike tokom prošle sedmice bile su ekstremne u svakom pogledu. Ekstremna vrelina nadvila se nad Bosnom i Hercegovinom, a rekordne vrijednosti temperatura zamalo su oborene, jer su prosječne vrijednosti bile tek za pola stepena Celzijusa niže od rekordnih za ovo doba godine. Kako ističu meteorolozi, velike količine nakupljene energije uslijed vrućina i oblaci koji su se nadvili nad Tuzlanskim kantonom rezultirali su pojavom grada koji je u nekim dijelovima zemlje dostizao i veličinu jajeta. Šteta je prouzrokovana većinom na privatnoj imovini. I najteže je prošla općina Doboj Istok, znači gdje su pretrpljene veće štete i gdje je u 20 sati i 30 minuta proglašeno stanje prirodne nesreće usled djelovanja olujnog vjetra, kiše i grada. Službe i građani i dalje trebaju biti na oprezu jer i u narednim danima ne očekuje se stabilizacija vremena. Na svu sreću posustaje taj intenzitet, ali i dalje je atmosfera nestabilna i dalje postoje veliki izgledi za formiranje lokalnih nepogoda na području Tuzlanskog kantona i u takvim okolnostima moramo i narednih dana biti spremni na slične scenarije. Međutim, intenzitet je dosta oslabio i ne očekujemo sličan scenariju kao što smo imali u dane vikenda. I mislim da opet trebamo se spremati za ove pojave jer će po našim nekim predviđanjima i procjenama biti sve učestalije, jer vidite kako su dani vreli i onda dolazi do akumuliranja tih padavina u atmosferi i pojave grada, tako da moramo raditi na protivgradnoj zaštiti, podizati nivo protivgradne zaštite na području Tuzlanskog kantona. Krupni grad zaobišao je istočnije dijelove Tuzlanskog kantona kao što su Čelić i Sapna, dok su uz općinu Doboj Istok štete u poljoprivredi pretrpjeli i proizvođači sa područja grada Živinice i Gračanica. Grad je nanio štetu u voćarstvu, na plastenicima i privatnoj imovini. Na ulicama Tuzle javljale su se posljedice začepljenja sistema odvoda oborinskih voda kao i oborenih stabala. No predah stiže tek za vikend kada se očekuje nova stabilizacija vremena. Prema kraju sedmice atmosfera će se lagano stabilizirati i sve su manje šanse za padavine tokom od četvrtka, recimo tako, i u dan predstojećeg vikenda izgledi za padavine su dosta mali.
Na stanovništvu ostaje da se bori, jer, kako kažu u kantonalnoj upravi civilne zaštite, prostora za poboljšanje protivgradne zaštite ima, a najčešća prepreka su finansijska sredstva. Nakon što su u petak cijela Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Albanija te dijelovi Hrvatske ostali bez električne energije, danas su se oglasili iz nezavisnog operatir sistema u Bosni i Hercegovini. Navode da je došlo do raspada elektroenergetskih sistema u ovim zemljama, koji je počeo ispadom interkonektivnog dalekovoda između Albanije i Grčke. Ističu da se slično desilo i 20. juna, ali su spriječili raspad sistema u našoj zemlji. Vraćanje sistema u normalu u petak u potpunosti je bilo završeno u roku od 2 sata. Kako bi se ovakve i slične situacije onemogućile, od izuzetne važnosti je da se elektroenergetski sistem Bosne i Hercegovine ojača prijeko potrebnim investiranjem u prijenosnu mrežu, koja zbog svoje zastarjelosti i promjene ustaljenih obrazaca rada elektroenergetskih sistema ne može adekvatno da odgovori na sve izazove, navode iz nezavisnog operatir sistema u Bosni i Hercegovini. Tuzlanski kanton bogati je za 71 doktora koji će biti angažovani u zdravstvenim ustanovama našeg kantona u ovoj godini. U Bosanskom kulturnom centru Tuzla potpisani su ugovori s doktorima, a nosilac projekta zapošljavanja mladih doktora je služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, koja je i raspisala konkurs. Godine napornog truda, zalaganja i učenja konačno će se isplatiti. Priliku da svoje znanje primijeni i pomaže pacijentima iz naše domovine dobit će i Belmin, i to zahvaljujući projektu službe za zapošljavanje. Omogućili su nam priliku da se radno ostvarimo, da steknemo znanje i iskustva i da to primijenimo na građanima našeg kantona, dakle da ne moramo liječiti, ne moramo odlaziti iz naše zemlje i liječiti stanovnike Njemačke, Austrije i drugih zemalja. I svakako to je jedan značajan projekat koji nadamo se da će se i u budućnosti sprovoditi i da će svakako zadržati što veći broj mladih ljudi, ne samo ljekara, nego u budućnosti nadam se i ekonomista, pravnika i svih ostalih struka i profesija. Doktori medicine će se rasporediti u zdravstvene ustanove koje su iskazale potrebu za ovim kadrom, a radi se o 8 domova zdravlja, Univerzitetskom kliničkom centru, bolnici Gračanica i Zavodu za javno zdravstvo. Obaveze su nastale za sve javne zdravstvene ustanove koje su iskazale potrebu za doktorima medicine i njihova obaveza će se sastojati u prijemu u radni odnos na 12 mjeseci tih doktora sa određenim iznosom neto plaće i sa podnošenjem izvještaja prema Zavodu zdravstvenog osiguranja i Ministarstvu zdravstva. Direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona ističe da su zdravstvenom sistemu neophodni ljekari. Ovo je, kako kaže, prilika da steknu stručna iskustva koja će im omogućiti da se kandiduju za određene specijalizacije kako bi zdravstveni sistem našeg kantona podnio nedostatak ovog kadra. Imamo prirodni odliv ljekara sa UKC-a i zdravstvenih ustanova. O čemu se zapravo radi? Otprilike negdje blizu 100 ljekara sa Univerzitetskog kliničkog centra sljedeće godine ide u penziju. Samo jedan dom zdravlja će penzionisati u sljedećoj godini 35 ljekara. Situacija nije da je alarmantna, nego je stvar potrebe da se ovaj 71 svršeni ljekar zaposli u sve zdravstvene ustanove. Izvor finansiranja ovog projekta je Federalni zavod za zapošljavanje. Kompletan projekat sufinansiranja, ne računajući sredstva službe za zapošljavanje, iznosi 2,5 miliona. Svaki ljekar će mjesečno dobijati oko 2700 maraka. Mi ćemo nastaviti sa realizacijom i sa u okviru obezbjeđenih finansijskih sredstava koje imamo, prije svega od Federalnog zavoda za zapošljavanje, službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i evo, nadamo se, kao što je i direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja najavio, sredstvima zdravstvenog osiguranja. Kako navodi Softić, na evidenciji biroa je trenutno još 40 do 50 doktora medicine koji čekaju zaposlenje. Cilj ovog projekta je poboljšanje zdravstva stanovništva i zadovoljstva korisnika zdravstvenih usluga na području kantona.
sve to kroz omogućavanje pružanja većeg obima zdravstvenih usluga putem angažmana dodatnog stručnog kadra. Krajem prošle sedmice završen je 41. ciklus edukacije za vođenje poslovnih knjiga u Tuzli i Sarajevu. Obuku su prošle 42 osobe, a neke od njih su, zahvaljujući ovome, već pronašle posao. Svi oni su dobili i certifikate, a edukativno-konsultantska kuća FinConsult već planira narednu edukaciju, sve s ciljem da mladi usavrše dovoljno da postanu konkurentni na tržištu rada. U Tuzli i Sarajevu završen je 41. ciklus edukacije za vođenje poslovnih knjiga, koju je organizovala edukativno-konsultantska kuća FinConsult. Među onima koji su, zahvaljujući ovoj edukaciji, pronašli posao je i Selma. Kaže kako joj je edukacija u mnogome pomogla da postane konkurentna na tržištu rada. Pored vještina, znanja, dobila sam priliku za novi posao u jednom knjigovodstvenom servisu. Zadovoljna sam jako, preporučila bi svima FinConsult. S njom se slaže i Sead. Ističe kako je ovo dobra prilika kako za nezaposlene da im pomogne u traženju posla, tako i za zaposlene da usavrše svoja znanja. Sama edukacija je naravno jako korisna za svakoga. Ja lično sam unaprijedio svoja znanja i vještine kroz računovodstvo, financije i naravno kroz računovodstvene programe na edukaciji. Osim Selme i Seada, još 40 polaznika nakon 10 sedmica uspješno je završilo ciklus edukacije. Uz podršku stručnog i profesionalnog predavačkog osoblja, polaznici su stekli znanje iz nekoliko oblasti. Kako kaže prvi čovjek konsultantske kuće, edukacija stvara velike šanse za uspjeh na tržištu rada. Ovom edukacijom oni dobivaju praktično višestruke koristi. Na prvom mjestu, oni su sad konkurentni na tržištu rada. Broj 2, dobit će bolje plaćenije i sigurnije poslove. Broj 3, imaju mogućnost da pokrenu svoj vlastni biznis. Do sada je ovu edukaciju uspješno završilo više od 2.500 osoba, od kojih je više od 90% pronašlo svoju profesionalnu orijentaciju i dobilo zaposlenje. Ovo su edukacije koje su tražene i cijenjene na tržištu rada. Dakle, kad su pitanje ove edukacije, praktično vođenje poslovnih knjiga, dakle, ovo su osobe koje sad imaju znanje i vještine da mogu voditi poslovne knjige kako u firmama, tako i obrtnicima. To je jako važno. Dakle, one su stekli znanje i vještine rada na aplikativnim programima, finansijsko, materijalno, robno knjigovodstvo, blagajničko poslovanje, PDV evidencije, finansijski izvještaj, izrada poreznih prijava, a to je u stvari ono što se traži u firmama. Tome svjedoče Amar i Emina. Na jednom mjestu, kažu, dobili su sve ono što im je bilo potrebno za usavršavanje svog rada. Plan i program edukacije je objedinio sve segmente financijskog, materijalnog i računovodstvenog segmenta koji bi svako koga interesuje ovaj segment ekonomije svakako trebao doći ovdje i posjetiti i proći. I svakako da će dobiti znanja koja će moći u praksi to sutra da primijeni. U svakom segmentu školovanja postoji, kako bi rekla, postoji neki stepen više i mislim da svi trebaju da steknu taj stepen više kako bi bili što više obrazovaniji i što više napredniji u svom poslu. U ovom ciklusu edukacije obuku je završilo i 25 učesnika koji se nalaze na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i službe za zapošljavanje Sarajevskog kantona po projektu Obuka za tržište rada 2024. koji finansira Federalni zavod za zapošljavanje. Ono što nas posebno veseli jeste i podatak koji mi imamo unazad, a konkretno i nakon ove obuke, da uvijek određen broj polaznika, odnosno dobitnika ovakvih certifikata, vrlo lako i vrlo brzo dolazi do zaposlenja. Naredni ciklus edukacije za vođenje poslovnih knjiga planiran je u periodu od novembra ove do januara iduće godine. Javno-komunalno preduzeće Komunalac Tuzla najavilo je prikupljanje i odvoz krupnog i kabastog otpada koji će početi u četvrtak 27. juna. Pod krupnim i kabastim otpadom podrazumijevaju se predmeti koji po svojoj veličini, količini i sastavu ne ulaze u kategoriju kućnog komunalnog otpada.
To su, na primjer, dotrajali predmeti iz domaćinstva, stari namještaj, dijelovi sanitarne opreme. Odvoz krupnog i kabastog otpada trajaće do 1. jula, a u ovaj otpad ne ubrajaju se građevinski šut, šljaka i pepeo, karoserija automobila ili zeleni otpad. Raspored takozvanih narandžastih kontejnera za ovaj otpad možete pogledati na portalu rtvslon.ba. Njih ste navikli gledati u vjerskim odorama i na vjerskim manifestacijama. Imami su u životu vjernika prisutni u svim bitnim događajima, no rijetko ih možete vidjeti u sportskoj odjeći i na sportskim takmičenjima. Upravo jedno takvo sportsko druženje počelo je danas utrkom na stadionu Tušanj, a bit će nastavljeno fudbalskom utakmicom imama koja će sigurno privući i brojnu publiku. Kako je sve izgledalo, zabilježila je naša ekipa. Oko 250 imama, predstavnika muftistava, medžlisa i institucija islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, ali i regionu, ovih će se dana predstaviti u nešto drugačijem svjetlu. Atletika, fudbal, futsal, odbojka, stoni tenis, šah i streljaštvo. Discipline su u kojima će svoje sportske vještine pokazati na susretima udruženja Ilmije. Mogu vam reći da su ovi sportski susreti daleko više od samog sporta. To je prije svega druženje, prilika nama i mamima koji volimo sport i druženje da se jedan put godišnje okupimo na različitim mjestima. Danas nam fali inače susreta, žive riječi, tako da ovo je lijepa prilika da evo podijelimo emocije. Pokušavamo da pronađemo neki način kako da se od naše svakodnevnice malo udaljimo, odnosno da i na ovaj način pokažemo neke svoje znači sposobnosti. Nadam se da je glavni odbor učinio sve da uspiju ove aktivnosti. A njih je, kažu organizatori, mnogo. Počev od sportskih pa do edukativnih. Već danas na Tušnju imami su pokazali svoju spretnost na terenu. Takmičili su se u atletskoj disciplini trčanje na 100 i 800 metara. Nakon toga odvijat će se takmičenja u univerzitetskoj dvorani u Tuzli, zatim paralelno sa takmičenjem u univerzitetskoj dvorani gdje će biti nogomet, bit će odbojkaško takmičenje u fiskulturnoj sali Behnabegove medrese. Ovi susreti organizuju se već više od 2 decenije u različitim zemljama s ciljem razvijanja kulture i sjećanja kroz mnoge projekte i aktivnosti. Zbog toga se i nazivaju kulturno-edukativno-sportski susreti. Otprilike se od toga i sadrži. Znači nekim edukativnim dijelovi, sadržaj poput predavanja, predstavljanja i tako dalje, određeni sadržaj iz oblasti kulture i umjetnosti, izložbe, posjete značajnim historijskim mjestima i naravno ovaj takmičarski dio koji je nešto što treba da bude da bi se malo razvio taj neki takmičarski duh. Primarna ideja je nama da se imami okupi, da se vidi. Danas kada putem društvenih mreža koje treba da izbližavaju ljude, ljudi su sve dalje. I mislim da smo na dobrom putu da damo dovoljno prostora, pored svih sadržaja imama, da se susretimo. Tuzla je nakon 10 godina domaćin ove manifestacije. Nadamo se da će ovo biti vrlo plodotvorno druženje kolega u istom poslu, u istoj misiji koji su došli iz cijele naše domovine i mnogo šire, dakle islamske zajednice u cjelini naših mešihata, ali i islamske zajednice iz Crne Gore. Nadamo se također da ćemo dostojno obaviti ulogu domaćina ovdje u Tuzli, potrudit ćemo se ako Bog da. 24. susreti udruženja Ilmije trajat će do 27. juna, a domaćini i organizatori su između ostalog glavni odbor udruženja Ilmije, muftijstvo Tuzlansko i Behrambegova medresa. Pripremili smo u dnevniku i pregled sadržaja web portala rtvslon.ba. Među čitanijim vijestima je ona koja se tiče imenovanja na najviše pozicije u Evropskoj uniji, a evropski lideri će o tome razgovarati na sjednici krajem sedmice.
Izdvajamo vijest da je počela edukacija instruktora za obuku kandidata za predsjednika, odnosno zamjenika predsjednika biračkih odbora. Na portalu pronađite vijest da je Lana Pudar evropska viceprvakinja 200 metara delfin. Iz sportske rubrike također izdvajamo vijest da je rukometni klub Sloboda potpisao ugovore sa 6 mladih igrača iz vlastitog pogona. U Tuzli će od 23. do 27. jula biti održan festival umjetnosti mladih Kaleidoskop. Ovaj festival ne bi bio moguć bez vrijednog tima volontera i volonterki. Organizacioni tim objavio je javni poziv za volontere i volonterke festivala. Poziv je otvoren za sve osobe od 18 do 30 godina, a mogu se prijaviti putem ankete koju možete pronaći na portalu rtvslon.ba. Poziv za prijavu za volontiranje otvoren je do 10. jula. Bila je ovo posljednja informacija u Dnevniku. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz naš program.